U posljednja 24 časa u COVID ambulanti Doma zdravlja Bečej brzim testom testirano je 18 osoba, od kojih su 3 pozitivne na koronavirus. Niko od zaraženih nije upućen na bolničko lečenje, saopštio je štab za vanredne situacije opštine Bečej. U posljednja 24 časa pristiglo je 14 rezultata PCR testa od Instituta za javno zdravlje Vojvodine, od kojih je 12 osoba pozitivno, a 2 su negativne na COVID-19. Građani za koje se sumnja da su bili u kontaktu sa zaraženim licima stavljeni su u 14-dnevnu izolaciju. Podsjetimo, u opštini Bečej od početka ovog talasa epidemije putem brzih testova u COVID ambulanti Doma zdravlja Bečej ukupno su evidentirane 92 osobe zaražene koronavirusom. Odbojkaši Bečeja ozbiljan trenažni proces pred novu takmičarsku sezonu započeli su u ponedeljak 3. avgusta. Treninzi se odvijaju 2 puta dnevno jer se moraju opravdati očekivanja i planovi u višem takmičarskom rangu Banka Poštanska štedionica 1. B ligi. Treniramo 2 puta dnevno po 2 sata. Ujutru se radi teretana, to je kondicioni deo plus sala, a uveče samo sala. U ritmu ne da treniramo ponedeljak, utorak 2 treninga, sreda je slobodno jutro, nastavljamo sa 2 do subote i subota je jedan trening. Tim tempom ćemo držati do oktobra, to sve zavisi prvoj situaciji kako će odvijeti obaveze prema fakultetu, ali trenutni plan je do oktobra se drži taj tempo, znači nekih 8-9 nedelje. Intenzivnim pripremama prisustvuje 12 odbojkaša, a kako bi ostvarili zacrtan cilj, vrh tabele 1. B lige i nastavak puta ka samom vrhu srpske odbojke, pojačali su svoje redove, objašnjava Đigurski. Što se tiče pojačanja, vratio se Vlastimir Lukić, on je Bečejac koji je igrao tu za Bečej, s tim što je zadnje 2 sezone odigrao u odbojkaškom klubu Novi Sad, prvoj A ligi. On se sada vratio ove sezone u Bečej. Na poziciji korektora će ostati Miroslav Mirković koji igra prošle godine, gdje će on i Miloš Rakić deliti tu poziciju. Pozicija tehničara je još nepoznata, još ne znamo tačno šta će biti, teško je naći tehničara u odbojci, ali radimo na tome. Još jedno pojačanje na poziciji srednjaka Milana Ćimov, on je igrao za nas pre jedno 2-3 godine, on će ove godine biti također pojačanje na toj poziciji. Također, na mestu primača, dečko iz Crne Gore, on je član juniorske prestacije Crne Gore, radi s tome da on dođe da zaigra ove sezone za nas, tim što su malo problem granice zbog ove situacije koje su zatvorene, ne može dođe, ali prvom prilikom kad se otvore, on će biti ovdje u Bečeju s nama. U planu je da odbojkaši Bečeja tokom pripremnog perioda odigraju 9 prijateljskih utakmica, a prva je zakazana za 3. nedelju priprema. Nastavljamo tako sa jednom nedeljnom do 6. nedelje, nakon toga ubacujemo 2 prijateljske utakmice nedelje jer nam fali uigravanja i trenutno nam je akcent na tome, to jest ovim pripremama će biti akcent na tome. Plan je da to bude šareno liko, da budu i jače ekipe i slabije, da vidimo kako napredujemo i gdje smo. Start prvenstva planiran je za oktobar, međutim zbog trenutne epidemiološke situacije i dalje nepoznanica da li će takmičarska sezona tada i početi. Ipak, bez obzira na sve, odbojkaši Bečeja planiraju da održe intenzivni tempo priprema kako bi u 1. B ligi startovali potpuno spremni i uigrani. U novoj sezoni bečejski odbojkaše očekuje mnoštvo izazova, kako zbog timova, tako i zbog putovanja na dalje destinacije, među kojima su Kuršumlija, Ivanjica, Aranđelovac, Mladenovac, Vršac, Kosovska Mitrovica, Futog, Užice, Loznica, Bavanište i Prokuplje.